U okviru projekta ReproD održan je sastanak u prostorijama Razvojne agencije Preda kako bi se uradila analiza projekta koji je ušao u završnu fazu, a koji ima za cilj digitalnu transformaciju malih i srednjih preduzeća sektora drvoprerade Prijedorske regije. Projekat realizuje Preda u saradnji sa Udruženjem drvoprerađivača Klaster Drvo PD Prijedor i Panevropskim univerzitetom Apeiron Banja Luka. Nakon jačanja naših kapaciteta mi smo onda konkretno počeli raditi sa firmama gdje smo jačali također njihove kapacitete i na kraju izvršili pilotiranje gdje smo kroz pilot aktivnosti tri pilota podržali pet firmi za uvođenje određenog digitalnog rješenja. Tri firme dobili su softver, odnosno aplikaciju za praćenje proizvodnog procesa, jedna firma je dobila softver, implementirala je bar kod čitač u svojoj proizvodnji, dok je treća firma dobila softver za kreiranje krojnih lista i umrežavanje mašina. Ono što možemo reći da su rezultati veoma povoljni, da su firme veoma zadovoljne sa edukacijama koje su prošle, a naravno zadovoljne su sa softverima koje su dobili, jer će uz pomoć njih jačati svoju konkurentnost. Istraživanja koja su rađena u toku projekta na uzorku od 26 preduzeća Prijedorske regije nisu pokazala zavidne rezultate. Kod većine preduzeća, sa izuzetkom nekoliko njih, neki početni do srednjih nivoa, najveći broj anketiranih preduzeća koja su učestvovala u istraživanju, ima procenat digitalne zrelosti ispunjenosti između 20-30%. Znači, postoji ogroman prostor za unapređenje. Na osnovu ovog istraživanja došli smo do određenih zaključaka koji su nas uputili na preporuke, što je to što je moguće uraditi u domenu javnih politika na nivou grada Prijedora i eventualno i na republičkom nivou po pitanju podrške preduzećima u unapređenju digitalne zrelosti, i napravili smo nekih pet intervencija koje ćemo preporučiti sad je na donosiocima odluka da odluče da li će ih implementirati ili ne. Projekat, čija je svrha smanjenje rashodovanja unutar procesa proizvodnje, pokazao se kao veoma koristan, ističu iz Lipa Drvo, društva ograničene odgovornosti, koji su jedna od pet firmi učesnica projekta. Mi smo već bili započeli, moram reći, proces digitalizacije, ali zbog obima posla i svih drugih problema smo malo bili zastali. Sada smo ponovo kroz ovaj projekat i zahvaljujući Razvojnoj agenciji Preda uzeli učešće u projektu i unaprijedili smo svoje poslovanje u pravcu donošenja novih digitalnih rješenja. Prvi benefit je u stvari ono što nas je ponukalo da krenemo, da nastavimo sa procesom digitalizacije, a to je ubrzavanje procesa i smanjivanje grešaka. Uvođenjem ovog projekta smo uspjeli da automatizujemo jedan dio unosa podataka, tako da su zaista greške eliminisane i moje kolege koji su to do sad radile ručno imaju sada više prostora i vremena da radi neke druge bitnije poslove. Sufinansijeri projekta su Evropska unija i vlada Njemačke. Realizator projekta je Njemačka agencija za međunarodnu saradnju GIZ. Projekat ReproD zvanično se završava sredinom avgusta.